Poljoprivredno gazdinstvo Salonski iz Gospođinaca ima veoma uspešnu saradnju već dugi niz godina sa firmom Agroferti Crop. Ove godine ta saradnja je započeta najpre analizom i uzorkovanjem zemljišta GPS metodom. Nakon dobijanja rezultata, stručni tim agronoma firme Agroferti Crop sačinio je mape i preporuke za đubrenje i to za svaku uzorkovanu parcelu zasebno. Prema savetu agronoma u paprici je korišćeno holandsko đubrivo kompanije Memon u vidu peletiranog stajnjaka koji predstavlja novinu na našem tržištu. U okviru tih preporuka za đubrenje u nekom osnovnom đubrenju uključen je proizvod holandske kompanije Memon. U pitanju je živinski peletirani stajnjak Fertor, formulacija 432,3 koji se u uslovima navodnjavanja uglavnom u povrtarskoj, što je uglavnom slučaj u povrtarskoj proizvodnji, koristi u dozama 700 do 900 kg po hektaru, dok u nekom suvom ratarenju je doza nekih 500 do 600 kg po hektaru. U osnovnom đubrenju preporuka je bila koristiti mineralna đubriva granulisana Jaramila linije. Konkretno u usevu paprike i kornišona korišćena je formulacija 8.11.23, takozvani Kropker, i formulacija 11.11.21 u dozama nekih 600 do 700 kg u zavisnosti od useva. Dok su u usevima luka, mrkve i krompira korišćena je formulacija 14.14.21, takozvani Viking, u dozama sličnim kao i u paprici, znači nekih 600 do 700 kg po hektaru. Savremena povrtarska proizvodnja nameće obavezu navodnjavanja. U sušnim godinama poput ove teško je izbeći posledice visokih temperatura uprkos sistemima kap po kap, kroz koji biljka, osim vode, dobija i sva neophodna hraniva u različitim fenofazama rasta. Struka pronalazi načine da se ne umanji rod i da se dobije bitka sa sušom koja ostavlja velika oštećenja u vidu ožegotina na plodu. Trudimo se da ne smanji rod. Jeste aktuelna goruća tema suša, posljednjih godina naročito, ali svaka savremena povrtarska proizvodnja prosto nije moguća bez navodnjavanja. Onako najpraktičnije je sistem kap po kap, odnosno fertirigacije, gdje mi možemo nakon osnovnog đubrenja i da prilikom zalivanja dodajemo đubriva za svaku fenu fazu, idealnu neku formulaciju, kao što je slučaj sa našim fertikerima, gde za svaku fenofazu postoji idealna kombinacija MPK i mikroelemenata. Naravno da nakon primene tih fertikera neophodna je primena i dopunskih đubriva sa jednom ili dve komponente, kao što je trenutno slučaj u paprici iza mene, što vidite, upravo je u toku navodnjavanje i prihrana kalijum nitratom, odnosno takozvani Krista K+, koji inače koji je inače idealan za ovu fenofazu intenzivnog rasta plodova, plodonošenja i trećeg sprata cveta. Takođe i kalcinit, odnosno kalcijum nitrat, koji je takođe neophodan, koji onako više služi u nekom vidu zaštite i smanjenja od delovanja sunca i ovih visokih temperatura, suše i uopšte sunca, da bi došlo do manje pojave ožegotina u usevu paprike. Uprkos teškoj godini i proizvodnji na otvorenom polju, prinos paprike, šargarepe i kornišona biće dobar, a već sada se sa sigurnošću može reći da će luk dati rekordne rezultate od preko 100 tona po hektaru. Što se tiče useva paprike, preporuka jeste pravljena na neki 70 tona po hektaru, da imamo što veći procenat prve klase. Prva klasa to je ovaj prvi sprat plodova, gde su plodovi onako pravilnog oblika i najveći, tako da to smo rekli za papriku. Za luk ove godine očekujemo rekordne prinose od oko skoro, možda i preko 100 tona po hektaru, u zavisnosti kada je luk pao, lisna masa je pala, on sada već ima promer, odnosno prečnik nekih 8 i više od 8 cm. Što se tiče šargarepe, tu očekujemo nekih 80 tona, kornišona već standardno za ovu proizvodnju 100 tona,
Tako da to je nešto, uglavnom su to kod ovog proizvođača uglavnom rekordni prinosi. Iako je poljoprivreda fabrika pod vedrim nebom, stručni agronomski tim firme Agrofertikrop svojim preporukama u ishrani biljaka, kvalitetnim đubrivima i samoj tehnologiji proizvodnje pronalazi načine kako da poljoprivrednici izvuku maksimum iz svake proizvodne godine uprkos vremenskim uslovima.